ربي أسألك خير ما في هذه الليلة وخير ما بعدها، وأعوذ بك من شر ما في هذه الليلة وشر ما بعدها. ربي أعوذ بك من الكسل وسوء الكبر. ربي أعوذ بك من عذاب في النار وعذاب في القبر. إلي ناتشي أعوذ بك من عذاب في النار وعذاب في القبر. Znači oni im pravili ima jeli tadžvidskim isto, a znači prvenstveno jezičkim hereka se ne čita na slovu na kojem se staje obično. Gdje ima tenvin treba se to izgovoriti. Znam da ovo nije znači mjesto i vrijeme da čovjek hifsira, ali ovo je takva vrsta predavanja za sad. Biće kasnije nešto drugo, inšallah. A onda kad bi osvano proučio bi isto na početku, znači Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, umjesto znači ono što bi rekao emsejna wa emsel mulku lillah, rekao bi asbahna wa asbahal mulku lillah, to jeste osvanu smo i osvanu vlast Allahu, umjesto ono jeli omrknu smo i omrknu vlast Allahu. Dalje 18. hadis od Abdullah ibn Hubejba radijallahu anhu, da je rekao izašli smo jedne kišne i tamne noći tražeći Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem da nam klanja namaz, to jeste da nas predvodi kao imam, jer kod nas se to razumije, ali možda neko novu vjeri kaže kako će on da nam klanja namaz, svak za sebe valjda klanja, kako će on nam klanja, to jeste da on nas on predvodi u namazu, pa kaže i kada ga nađe smo reče mi uči, ja ne rekoh ništa, pa mi je on ponovo rekao uči. Ja opet ne rekao ništa, a on mi je još jednom rekao uči, pa ga upita šta da učim, pa je rekao prouči. Kul huvallahu ahad, prouči onda isto, mu je rekao da prouči kul auzu bi rabbil falak i također da prouči kul auzu bi rabbin nas. Znači tri zadnje kuranske sure. Kaže uveče i ujutro tri puta zaštitit ćete od svakog zla. Reče mu na to Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. A u 19. hadisu da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem podučio ashabe da kažu kada neko od vas ustane neka kaže sljedeće: o Allahu, znači ove riječi Allahum ljudi kod nas prevode znači gospodaru moj ili Allahu moj, a u stvari Allahum je ono kao ja Allah, to u stvari o Allah, pa da kaže o Allah tvojom voljom osvićemo i omrknemo, tvojom voljom živimo i umiremo i u tebi je, to jeste, tebi pripada, to jeste, kod tebe je proživljenje. Neki su preveli u tebi je proživljenje, znači ono doslovno, bukvalno, pa bude neka greška. Znači ne može se bukvalno sve prevoditi, čak kad se kaže ono bismillah, to je znači u ime Allah. Pa neki kaže ova, ovo bi, znači sa, pa kaže onda sa Allah, sa imenom Allahovim. Ili sa Allahovim imenom. Ali što se tiče našeg jezika, prirodnije je više ide znači u ime Allaha nego sa Allahovim imenom. Iako nije to pogrešno. U nekom kontekstu možda i može, ali obično kod riječi znači bismillah i bismillahirrahmanirrahim u tome kontekstu obično tako ide. Znači nije greška ako je neko tako rekao ili tako preveo. Allahumma bike asbahna wa bike emsejna wa bike nahja wa bike nemut wa ilajke en-nushur. Znači ti si taj koji tebi pripada, znači naše proživljenje nije znači doslovno u gospodaru proživljenja, da ne bi neki čovjek tu pomislio možda. Jer stvorenja nisu u gospodaru, niti je gospodar u svojim stvorenjima, jel? To nam je jasno iz vjere 7 puta u Kur'anu. Istevo alel arš, uzvisio se iznad arša. Dalje, 20. hadis. Da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rekao po pitanju, znači šta je najvrijedniji istigfar? Znači ono, sejdu istigfar. Gospodaru moj, ti si moj gospodar, nema Boga osim tebe, a ja sam tvoj rob. Izvršavam svoje obaveze i tebi dato obećanje koliko to mogu. Utječem ti se od zla koje sam uradio, tebe priznajem za blagodate koje si mi dao i priznajem svoje grijehe. Oprosti mi jer ti si jedini koji grijehe opraštaš. Ko ovo prouči uveče,
prije spavanja i umre tu noć, ući će u džennet. A ako ovo prouči kad ustane i umre taj dan, ući će u džennet. Znači ovo je, kako je rekao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, poznati, znači hadis. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika ma istata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu abu'u laka wa bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Znači ovo dolazi u brojnim zbirkama, ova dova, i sa nekim manjim varijacijama, znači nekad u tekstu. Dalje, od Ebu Bekra radijallahu anhu se prenosi da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rekao: reci kada osvaneš i kada omrkneš: gospodaru moj, poznavaoče nevidljivog i vidljivog, stvoritelju nebesa i zemlje, gospodaru svega što postoji i njihov vladaru, svjedočim da nema Boga osim tebe, utječen ti se od zla samoga sebe i zla šeitana i njegovog nevjerovanja. A u drugom rivajetu da učinim samom sebi zlo ili nekom muslimanu, to jest utječen ti se da to ne učinim, jel? Reci ovo kada osvaneš i kada omrkneš i kada legneš u postelju. Tako se prenosi u hadisu. A riječi su znači: Allahumma alimel gajbi wa shahadati fatire samavati wal ard, rabbe kulli shay'in wa malike, ešhedu en la ilaha illa anta, a'udhu bike min sharri nefsi wa min sharri shaytan wa shirki. Dalje, 22. hadis, da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rekao: onaj ko tri puta kaže ujutro svakoga dana i na večer svake noći: u ime Allaha sa čijim imenom ne može naškoditi ništa na zemlji niti na nebu, on je onaj koji sve čuje i sve zna, neće mu ništa naškoditi. Bismillahillazi la yadurru ma'smihi shay'un fil ardi wala fis sama'i wa huwa as-sami'u al-alim. Znači ovo tri puta, svako jutro, svakoga dana i na večer, svake noći. Pa ima, vidimo, velika ova nagrada je obećana. 23. hadis, da je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem učio one dove, to jest ove sada dove koje ću spomenuti, svako jutro. Gospodaru moj, ja te molim da mi podari zdravlje i na ovome svijetu i na ahiretu. Znači zdravlje je garantovano za onoga koji ide u dženet, jel? Nije to nikakva problematika, nego ovo znači, riječ što se spominje, znači i uspjeh, nije znači samo fizičko zdravlje. Allahumma inni es'eluke al-afijete fi dunja wal-ahira. Dalje sljedeći dio dove: gospodaru moj, ja te molim za oprost i krijepost u mojoj vjeri i životu, u mojoj porodici i imetku. Allahumma أسألك العفو والعافية في ديني ودنياي وأهلي ومالي. Dalje, gospodaru moj, pokri moje sramote i sačuvaj me svih strahota. Gospodaru moj, sačuvaj me sprijeda, od zadi, sa desna, sa lijeva i od ozgu, utječem se tvojom veličinom da me zemlja poklopi. Znači, tražim od tebe zaštitu i od ovih sve stvari. Dalje što se spominje u dovi je: Allahu mestur avrati wa amin revuati, Allahu mahfazni. Znači, Allahum, to jeste o Allahu, Allahumma ihfazni min bayni yadayya wa min khalfi wa an yamini wa an shimali wa min fawqi, a'udhu bik. Ili sa veznikom ovim još bolje, znači kako stoji: wa a'udhu, i tražim, znači zašto, utječem se bi azametik en ugotale min tahti. Dalje,
24. hadis, da bi prilikom lijeganja Muhammed sallallahu alejhi ve sellem govorio: Gospodaru moj, u ime tvoje umirem i živim. Bismika Allahumma emutu wa ahya. Također, kada bi se probudio, znači ustajanje ujutru, čim se probudiš, da kažeš hvala Allahu koji nas je proživio nakon što nas je usmrtio i kod njega je konačno okupljen. Znači ovo može kad se god liježe, ili po dan ili po noći, ne mora znači biti po noći. Alhamdulillahi allazi ahyana ba'dama ematana wa ilayhi nushur. Vidimo kako ovi prevode nekad konačno okupljanje kod njega, ili kako sam ono prije komentarisao, kako je malo čudno prevedeno proživljenje u tebe. Ili u tebi, znači ono kod tebe, po tvojoj odluci, po tvojoj volji, po tvojoj propisanoj sudbini. Wa ilayhi nushur, i kod njega je konačno okupljanje. 25. hadis, prilikom lijeganja u postelju, Muhammed s.a.v. bi stavio ruke, to jeste sastavio, ono digao ruke kao za dovu, i onda bi puhnuo u njih i proučio bi po jednom, znači suru Kul huvallahu ahad i Kul euzu bi rabbil falak i isto Kul euzu bi rabbin nas. A potom bi rukama potro što bi mogao od tijela, započinjući od glave lica i prednjeg dijela tijela i po čitavom tijelu, jel tako bi radio tri puta. Isto tako Aisha radijallahu anha, znači pred smrt Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, bi učila tako u njegove ruke, onda bi ih, onda bi kaže njegovim rukama docalo njegovo tijelo, jer kaže njegove ruke su bile veće bereket, a on je bio, jel, u smrtnim mukama, pa bi ona učila, jel, Kur'an na njegove ruke, znači. Dalje, isto tako se prenosi što se tiče ajatel kursije, da je Ebu Hurere radijallahu anhu, došao mu je neki čovjek i htio mu uzeti dio sadake. A on je bio zadužen da čuva tu sadaku, znači noć za noć. I kada bijaše treća noć, reče mu Ebu Hurere, znači on je tri puta njemu prijetio, i prve i druge noći ovaj vazda nekako se izvlačio, jel, pa on išao, rekao bi Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem šta je bilo svako jutro, jel, prenio bi informaciju. I na kraju kaže, rekao mu je Ebu Hurere, znači sada je više gotovo, treći put, odvraću te Allahom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. I onda mu ovaj rekao, pusti me da ti poduči, da te, znači, pusti me pa ćete podučiti, naučite riječ, kaže, sa kojima ćete Allah koristiti. Kaže, a ashabi su uvijek, kaže, bili spremni činiti dobro, pa mu je rekao, Allah je, nema Boga osim njega, živi i vječni, to jeste, rekao mu da uči ajetul kursi. Pa, mu je rekao poslije toga ovaj, pa nećeš imati, kaže, drugoga osim Allaha da te sačuva, i neće ti se približiti šetan dok ne svane. Za ovo je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rekao, kad mu je rekao, znači ispričao Ebu Hurere, rekao istinu i rekao, on je lažac, znači ja istinu rekao, iako laže, bio je ovo šetan. Znači to što se tiče vrijednosti, ajtul kursi, a ima je brojni drugi vrijednosti, spominjao sam već i prije. 27. hadis, da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rekao, ko uveče prouči zadnja dva ajeta sure el-Bekare, ona su mu dovoljna. Znači, posebno ono što je objavljeno, znači, to je sura el-Fatiha i dva zadnja ajeta sure el-Bekare. Znači, između ostaloga, jel, što je odlika, znači, Kur'ana i nad ostalim objavama, jel. Kao što imaju posebnosti Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, posebnost njegovog umeta i posebnosti posljednje objave i posebnost posljednjega šarijata i tako dalje, jel. O tome sam držao brojna predavanja prije, tako da samo skrećem pažnju na to, već znači postoji i govor o tome, i da postoji znači ta tematika, da je bitno da čovjek kad izučava detaljno vjeru, da zna šta je bilo prije, šta je poslije objavljeno, znači derogirano, derogirajuće, da zna, da razumije kontekst, isto tako da shvati posebnosti u nekim situacijama, nešto što je radio Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, samo je mogu on da radi, i za njega samo važi. Ili nešto se čak vezuje i za Ehlul Bejt, po pitanju, znači da ne mogu da uzimaju od zekata i tako dalje. Dalje, 28. hadis, da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rekao, kada neko od vas ustane iz svoje postelje, zatim se vrati, neka je otrese ivicom svoga izara odjeće tri puta, jer ne zna šta je tu moglo doći poslije njega, a kad legne neka prouči, gospodaru moj, tvoje ime liježem i ustajem, ako mi dušu uzmeš, smilujoj se, a ako je poživiš, sačuvaj je kao što čuvaš svoje dobre robove, a kada neko